Jedan od osnivača Srpske autonomne oblasti Romanija Milovan Bjelica istakao je da je osnivanje SAO Romanije viševjekovna težnja srpskog naroda za slobodom i samostalnošću. U vrijeme preglasavanja srpskog naroda i pravnog nasilja početkom 90. godina u BiH i bivšoj Jugoslaviji, jedini odgovor bio je političko organizovanje srpskog naroda, kaže Bjelica. Više je bilo progona srpskih kadrova iz svih institucija, već i mediji u Sarajevu i sve. To se svrstalo na jednu stranu i kampanja vođena protiv srpskog naroda i srpski narod nima drugog rješenja nego da ide u stvaranje određenih teritorijalnih jedinica. Posebno, prvo smo išli sa nekom pokušali zajednicom opština, one su brzo odmah smo se proširili i dogovorili smo se da idemo u formiranje srpski autonomni oblast. Tako da je u septembru mjesecu krenuo konstituisanje 1991. godine krenuo konstituisanje Srpske autonomne oblasti Romanija. Ono je trajalo do 9. novembra 1991. godine. Jer kad smo objavili da će se konstituisati SAO Romanija, mi smo održali prvi sastanak u Sokolcu i tada smo zaključili da sjedište Srpske autonomne oblasti Romanija bude u Sarajevu. Bjelica kaže da je Srpska autonomna oblast Romanija obuhvatala oko 4000 km kvadratnih sa oko 200.000 stanovnika. Naglasio je da je SAO Romanija uz ostale srpske autonomne oblasti predstavljala preteču Republike Srpske. To je bila prva institucionalizowana teritorija gdje su Srbi mogli da zaštite svoja prava i da ostvaruju svoja prava i ostali narodi koji su živjeli na teritoriji koji su pripali Srpskoj autonomnoj oblasti Romanije. Srpska autonomna oblast je znači nastala dijelova teritorije koji su pripadali Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, koji su pripadali Republici Bosne i Hercegovine i to je znači bilo posljedično, a uzročno sigurno Srpska autonomna oblast Romanija kao i ostale Srpske autonomne oblasti dala je značajan doprinos u konstituisanju Republike Srpske i Srpska autonomna oblast Romanija faktički prestala kao i ostale oblasti da postoje 9. januara 1992. godine kada je Republika Srpska i proglašena. Bjelica je naglasio da je srpski narod posljednji u bivšoj SFRJ odustao od ideje jugoslovenstva. Podržavali smo do kraja savezne institucije, podržavali smo Jugoslovensku narodnu armiju. Sve smo učinili da sačuvamo Jugoslaviju i nismo mogli sačuvati i onda kad smo vidjeli da ne žele ostali ni Slovenci, ni Hrvati, ni muslimani, pa i Makedonci, i Albanci su bili isto protiv zajedničke države, onda smo mi morali donijeti odluku kako dalje. I taj put je bio prvi korak je bio formiranje SAO oblasti, posle toga su sledovo čemu smo i pričali do konačnog priznanja Republike Srpske. SAO Romanija obuhvatala je planine Romaniju, Jahorinu, Trebević i Sjemeć, te Glasinačko i Sarajevsko polje kao i Birač. U sastavu SAO Romanije i Birča bile su opštine Pale, Sokolac, Šeković i Vlasenica, Milići, Olovo, Han Pjesak, Rogatica, Zvornik, Bratunac, Srebrenica i dijelovi sarajevskih opština koje su nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma pripale Federaciji BiH.